Gospodine, da vas u ime Političkog savjeza Bolja Crna Gora zahvalim na vašem interesovanju. Prošlo je 10 dana od završne faze naše kampanje i danas želimo da rekapituliramo prve utiske koje imamo iz ove kampanje. Danas smo posebno, da kažem, zainteresovani da vas upoznamo da je Informacioni dokumentacioni centar Bolje Crne Gore državnom tužiocu dostavio jedan veliki broj vrlo tvrdih indicija da Demokratska partija socijalista i njeni koalicioni partneri u ovoj kampanji koriste sve one neregularne metode pritisaka, ucjena, zloupotrebljavaju javne fondove, državne institucije, obmanjuju, ucjenjuju prijete, zloupotrebljavaju obrazovni sistem, zdravstveni sistem. To je već nešto što smo mi naravno navikli, ali ja sam juče imao sastanak sa zamjenikom ambasadora Sjedinjenih Američkih Država i sa ambasadorom Europske unije gospodinom Maurerom. Prezentirao sam im sve one informacije i indicije koje smo mi prikupili u prethodnom periodu i zamolio predstavnike Europske unije i Sjedinjenih Američkih Država da informišu svoje vlade o našim saznanjima da se izborna kampanja u Crnoj Gori vodi u krajnje neregularnim uslovima i da oni, pošto su najavili da će pratiti ovu kampanju, da mogu da iskoriste svoj politički uticaj i da u narednih nekoliko dana u razgovorima sa državnim tužiocem zatraže informaciju šta je državni tužilac Vesna, šta je državni tužilac Ljiljana Saranjka Čarapić uradila u prethodnom povodom naše inicijative. Da se radi o teškim krivičnim djelima koje su posebno društveno opasne jer udaraju temelje demokratskog poretka, jer ugrožavaju Ustavom zagarantovano pravo građana Crne Gore na slobodno izražavanje političke volje. Mi očekujemo da će predstavnici međunarodne zajednice u komunikaciji sa državnim tužiocem zatražiti informaciju šta je državni tužioc radio povodom tog pitanja, ali u narednom periodu nama ostaje naš dio posla da svakako u komunikaciji sa građanima ovih opština u kojima imamo izbore, posebno sa građanima Podgorice, prezentiramo zašto je Bolja Crna Gora bolji izbor i za njih, bez obzira za koju političku opciju su glasali. Ovih dana se pojavljuju i očajnički pokušaj bivšeg gradonačelnika Mugoše da zloupotrebom manipulacijama istraživanja javnog mnjenja pokaže da su oni sigurni pobjednici. Ja želim da vas uvjerim i građane Podgorice da podaci koje svakodnevno prikuplja izborni štab Bolje Crne Gore pokazuju da ovi podaci koji su objavljeni od ovog istraživanja govore na izlaznost ispod 50% i da je to u stvari želja Demokratske partije socijalista da 25% građana Podgorice, tih njihovih sigurnih glasova, odluči o sudbini Podgorice. Bolja Crna Gora je sasvim sigurna da najmanje 2/3 građana Podgorice glasa protiv Demokratske partije socijalista i sve ono što je bilo u moći političkih lidera opozicionih partija mi smo uradili, ujedinili smo se, napravili najveći politički savjez ikada od kako postoji politički sistem u Crnoj Gori i sada želimo da pozovemo građane Crne Gore, posebno građane Podgorice, da aktivno uzmu učešće u odlučivanju o svojoj sudbini, jer u ovom trenutku neizlaznost neko od 60% vodi se mrtva trka između Bolje Crne Gore i Gore Crne Gore, a moglo bi se desiti da Socijaldemokratska partija na tako nisku izlaznost uđe u parlament i praktično bude odlučujući faktor. Međutim, na svaku izlaznost preko 65% Bolja Crna Gora ubjedljivo pobjeđuje i u ovom trenutku u Crnoj Gori i u Podgorici postoje tri grupe ljudi. Postoji grupa ljudi koja se grčevito bori za vlast, za privilegije, da ne kontrolisano koristi novac poreskih obveznika, to je ta Gora Crna Gora koju predvodi Gori gradonačelnik. Postoji Bolja Crna Gora onih ljudi koji se bore za budućnost i sudbinu ovih naših građana i njihovih porodica i postoji jedan broj ljudi koji je odlučio da ostane kući. Mi ovog trenutka pozivamo sve građane Podgorice i svih drugih gradova da izađu na izbore, da glasaju po svom nahođenju, da daju šansu boljoj Crnoj Gori, jer je vrijeme sudbinsko, vrijeme istorijsko i mi moramo da se borimo za svoja prava. I posebno, dakle, želim da istaknem da nam je razumljiva nervoza premijera, da nam je razumljiva nervoza bivšeg gore gradonačelnika i da građani u svakodnevnom kontaktu pokazuju svoju iskrenu želju i namjeru da promijene nešto u svojim životima na bolje, da te promjene budu za dobro njih i njihovih porodica i mi sa ovog mjesta želimo da im poručimo da to ne može da se obezbijedi tako da će neki ljudi ostati kući.
Ako je neko i ostao u kući i nije glasao, zbog toga što je zamjerao opoziciji, što se nije ujedinila, više ne postoji taj razlog. Opozicija se ujedinila i stavila do znanja da više nema niko pravo da ne učestvuje u političkom procesu. Od građana Podgorice zavisi da li ćemo 24. maja početi jedan pobjedonosni hod ka oslobođenju Podgorice i Crne Gore, ili ćemo nastaviti da se mučimo i patimo pod ovim režimom. Na samom kraju primijetili smo jednu vrlo neukusnu reakciju premijera na jednu partiju koja je trenutno zamrzla rad i koja je ostavila duboki trag na političkoj istoriji Crne Gore, to je Liberalni savez Crne Gore. Ne razumijem otkud ta nervoza i otkud potreba premijera da pominje i tu političku partiju. Ja u ime Saveza Bolja Crna Gora sasvim sam siguran da će birači Liberalnog saveza 23. maja dati vrlo jasan odgovor premijeru koji je pokušao da ih uvrijedi i koji je pokušao da manipuliše i sa tom političkom partijom čiji je program ukrao, čiji je program oduzeo i dan danas usmeta što postoji barem u sjećanju ljudi koji su čitav svoj politički kredibilitet uložili u formiranju jedne političke ideje. Pozivam sve građane Podgorice 23. maja da ne ostaju u kući, da izađu, da glasaju. Ukoliko izlaznost bude između 65-70%, pobjedila je Bolja Crna Gora, a Gora Crna Gora i gori gradonačelnik ostaće samo u našim ružnim sjećama. Hvala.